Podrška ostalih opozicionih kolega nije bila dovoljna da se po hitnom postupku u parlamentu glavnog grada raspravlja o predlozima SMP-a, formiranju komisije za ispitivanje poslovanja bivše uprave na čelu sa Miomirom Mugošom i poništenju odluke gradskog parlamenta da se zemljište oko kapa proglasi biznis zonom. O hitnom postupku može se doneti samo odluka kojom se regulišu pitanje i odnosi za čije uređivanje postoji neodložna potreba, a nedonošenje odluke bi moglo da prouzrokuje štetne posljedice. Da li su po vas štetne posljedice što Skupština glavnog grada i građani Podgorice, koji raspolažu imovinom preko svojih izabranih predstavnika, ni dan danas ne znaju ko su dobitnici nekoliko stotina stanova? Predsjedavajući je najavio da će komisija biti formirana na narednoj sjednici i poručio da se i druga SMP-ova inicijativa može naći u regularnoj proceduri. Na red je došao budžet glavnog grada za narednu godinu, planiran na 49 miliona eura, oko 4,5% veći od ovogodišnjeg. Vlast i opozicija različito ga tumače. Predviđeno je dalje smanjenje svih vidova potrošnje, a posebno diskrecionih troškova. Lični dohodci se zadržavaju na nivou 2014. godine, čime se u potpunosti prihvataju preporuke vlade Crne Gore o daljoj racionalizaciji radne snage. Afera snimak postoji i u Podgorici. Htjeli mi to da priznamo ili ne? Jer je nemoguće da gradonačelnik Mugoša planira sredstva za plate od 228.170, a gradonačelnik Stijepović 328.900. Ovaj budžet nedomaćinski, potrošački, netransparentan, nema razvojnu komponentu. To se, kažu u opoziciji, između ostalog ogleda i u smanjenju novca za kulturu, jer od predviđenih skoro 6 miliona, 10 puta više ide za plate zaposlenih nego za programe. Glumac Slaviša Čurović iz Demokratskog fronta, aludirajući na kolegu Branimira Popovića iz DPS-a, kazao je da se prvi put događa da glumac ne podržava gradnju gradskog pozorišta, što je izazvalo buru između vlasti i opozicije. Gospodine Čuroviću, više je dobio nagrada taj glumac nego što ste vi odigrali predstava. I trebali bi... Čujete li kako oni dobacuju kad im nešto odgovara? Nemojte da ovo učite od njih, ni ovo ni ništa. Znate šta, gospodine Stjepović? Jeste. Vi ste meni privatno čak i simpatični, ali vam kažem jednu stvar. Poslednji put da me vrijeđa. Ja nisam vrijeđao nikog. Ne ulazim kakav ste vi pravnik, kako ste završili fakultet, s kojom ste ocjenom završili fakultet. A onda uđite na Google pa pogledajte šta sam ja radio. Gradonačelnik je obećao da neće biti zastoja u gradnji pozorišta, ali da se na početak čeka zbog procedura. I dok opozicija smatra da je budžet za narednu godinu samo spisak želja, gradonačelnik tvrdi da je realnost. Ne mogu se te dvije stvari uskladiti, želje i realnost. Ovaj budžet je realnost i od ovoga budžeta će imati koristi građani Podgorice za to što će onda se ostvari u idućoj godini. Tako bi i odbornici za nekoliko mjeseci trebalo konačno da se presele u gradski parlament, jer je budžetom za narednu godinu planirano oko pola miliona za opremanje novog prostora.